Nesreća se prema saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova dogodila oko 4 sata i 30 minuta između Bačke Topole i Novog Sada kod Feketića, kada je Ljubiša Stojanović, vozeći automobil Chrysler beogradskih registracija, iz neutvrđenih razloga prešao u suprotnu kolovoznu traku i sudario se sa automobilom Ford mađarskih registracija. Ljubiša Stojanović i mađarski državljanin su na mestu preminuli, dok su šestoro povređenih prebačeni u opštu bolnicu u Vrbasu. Primljeno je šestoro pacijenata, od toga troje posle preliminarnog pregleda i dijagnostičke obrade otpušteni su na kućno lečenje. Zadržani su troje mađarskih državljana, od toga jedna majka i dvoje dece. Kako saznajemo, u opštoj bolnici u Vrbasu majka je prebačena na kliniku za neurohirurgiju u Novom Sadu, dok su deca zadržana u toj bolnici. Kako nezvanično saznajemo, Ljubiša Stojanović se sa svojim saputnicima vraćao sa nastupa u Austriji, dok su se mađarski državljani vraćali sa letovanja u Grčkoj. Uviđaj je ovoj saobraćajnoj nesreći koja se je desila na 66. kilometru na putu od Subotice ka Novom Sadu obavio je istražni sudija iz Bačke Topole. Zvanične informacije znaće se sutra.